Vidjela sam u stvari koliko sam nefleksibilna i koliko u stvari bi trebala poraditi na tome. Visoka sam 1,74 m, što se tiče kila one variraju. Ali idealna nekakva težina mi je 63-64 kg. Zdrava sam, hvala Bogu, ali evo kažem, ja čim malo zapostavim vježbanje i čim se opustim u prehrani, na meni se to odmah vidi